uz moju bih, dalje je bliže. Krajina je obavijena tugom. Ahmir, Ajlan i Nejla ispraćeni su na vječni počinak. Više od 3000 ljudi u Cazinu klanjalo je dženazu djeci koju je prije 3 dana svirepo ubio njihov otac. Zbog 3 brutalno oduzeta života u Unsko-sanskom kantonu je dan žalosti. Muk i tišina ispred džamije Brezova kosa u Cazinu. Najglasnija među tužnim vapajima bila je majka koja je dozivala svoju ubijenu djecu. Stravično ubistvo 7-godišnjeg i 2-godišnjeg dječaka i 5-godišnje djevojčice tragedija je kakva se ne pamti u ovom kraju. Tuga i nevjerica na licima ljudi. Ne budi hrabar, spušaj, moraš poći. Izmišljamo. Ubica 37-godišnji Admir Sović, koji je nakon što je ubio djecu počinio samoubistvo, pokopan je jučer. Kuća u kojoj je počinio stravično ubistvo nad vlastitom djecom u Malom Lugu bit će sravnjena sa zemljom. Teško da iko može pojmiti šta je natjeralo 37-godišnjaka da vlastitoj djeci oduzme ono što je najsvetije, pravo na život. Na groblju u Cazinu ostaje tužna tišina i 3 mala mezara, svjedoci 3 otrgnuta djetinjstva.